Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice trenutno se leče 32 pacijenta, dva manje nego juče. U respiratornom centru smešteno je 5 pacijenata, a 3 su na respiratoru. U sredu nije bilo smrtnih ishoda. U protekle 24 sata primljene su 2, a otpuštene na kućno lečenje 4 pacijenta. Hospitalizovane su 3 COVID pozitivne porodilje na odeljenju ginekologije. U posljednje 24 sata u prijemno-trijažnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 83 pregleda, od čega 53 prva. Na području Moravičkog okruga potvrđeno je još 514 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 1003 analizirana uzorka. Od 549 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 245. Iz Gornjeg Milanovca od 208 uzoraka pozitivnih je 126, iz Lučana od 93 uzoraka pozitivnih je 53 i iz Ivanjice od 153 uzoraka pozitivnih je 90. U Čačku su 19. januara vakcinisana 74 lica, od toga je 8 primilo prvu dozu, 16 je revakcinisano, a 50 lica primilo je treću dozu cepiva.